Izborna hronika. Lokalni izbori 2012. Opštinski odbor Partije demokratskog progresa Pale predstavio je danas dio takozvanog plana 4x3 koji se odnosi na privredu, poljoprivredu, turizam i ekologiju. Kandidat PDP-a za odbornika u Skupštini opštine Pale, Vladimir Lučić, smatra da je turizam jedna od najvažnijih privrednih grana u opštini Pale, ali se postojeći potencijali ne koriste u dovoljnoj mjeri. Smatramo da su trenutno problemi koji su na Jahorni, a koji se tiču nadležnosti opštine uglavnom u pogledu komunalne infrastrukture. I na tom polju opština Pale i Partija demokratskog progresa su učinili dosta. Prije svega tu mislim na investicije u kanalizacionu mrežu gdje je investirano oko $1.000.000 američkih. Također što se tiče vodovodne mreže, u postupku smo rješavanja kreditne linije gdje će da se riješi pitanje vodosnabdijevanja Jahorne. Lučić je dodao da će opština Pale i Partija demokratskog progresa nastaviti sa rješavanjem problema parking prostora na Jahorini. Kandidat za odbornika u Skupštini opštine Pale ispred PDP-a Nenad Vuković kaže da će se zalagati da se u opštini zadrže svi podsticaji koji su bili predviđeni budžetom u prethodnom periodu. To neće biti dovoljno za naredni period, pa će se stoga PDP u Skupštini opštine Pale zalagati prvenstveno za povećanje sredstava kad su u pitanju podsticaji i za uvođenje novih podsticaja. Ti novi podsticaji će prvenstveno biti podsticaji za svako novo radno mjesto. Više sredstava se mora odrediti poljoprivrednim proizvođačima, a sredstva će se izdvajati za nove podsticaje. PDP će se zalagati za jaka javna preduzeća i stabilne javne ustanove, dodao je Vuković. Obzirom da država vlada na neki način, da kažem, preduzećima koji su od značaja za lokalne zajednice, mi ne podržavamo takav koncept zakonskih rješenja, a to prvenstveno, evo mogu reći kad je u pitanju šumsko gazdinstvo Pale, odnosno sistem funkcionisanja javnog preduzeća Šume Republike Srpske. Centar za socijalni rad Pale svojim sredstvima ne može riješiti probleme stanovništva koji se nalaze u stanju socijalne potrebe, pa je Partija demokratskog progresa u planu 4x3 predvidjela osnivanje Fonda solidarnosti. Prioritet broj 1 u izbornom programu Pokreta za naš grad Pale je povećanje zaposlenosti kroz otvaranje poslovnih zona, povećanje podsticaja za privredu i poljoprivredu i vraćanje selu. Na predizbornom skupu koji je danas održan ispred kapije nekadašnjeg paljanskog industrijskog giganta, kandidati Pokreta za naš grad istakli su potrebu vraćanja vrijednostima koje su zaboravljene. Famos Koran je prije posljednjeg rata zapošljavao oko 1500 radnika i svakog mjeseca je u Pale samo od plata stizalo oko 1.000.000 konvertibilnih maraka. Danas je preostalo 5 radnika na čelu sa stečajnim upravnikom. Preduzeće je u stečaju, ali bit će napravljena ogromna šteta ako bivši fabrički krug ne bude sačuvan za buduću poslovnu zonu, izjavio je kandidat Pokreta za načelnika opštine Radoslav Živković. Prostor fabrike Famos zbog uređene infrastrukture idealna je lokacija za poslovnu zonu, zaključio Živković. Ekološka partija Republike Srpske, kao odgovorna, državno-tvorna i avangardna partija, je izašla na ove izbore sa ekonomsko-ekološkim programom sa projektom 4x1, koji se odnosi na kapitalna ulaganja petine budžeta Republike Srpske i opština u naredne 4 godine. Prva i najvažnija godina, 2013. predviđa kapitalno ulaganje u poljoprivredu, što donosi desetine hiljada radnih mjesta i obezbeđivanje hrane u rezervama za naredne 3 godine svih stanovnika Republike Srpske. Razlog je jednostavan, mogući finansijski kolaps u svijetu i nevjerovatne klimatske promjene posljednjih godina, koje će po najavama stručnjaka u narednim godinama biti još izraženije. 2014. godina je predviđena za kapitalna ulaganja u turizam, čime se zaokružuju 2 strateške privredne grane Republike Srpske za narednih 50 godina. 2015. i 2016. su godine kapitalnih ulaganja u zdravstvo i školstvo. Poštovani građani, ovo je veoma jednostavno uraditi. Republika Srpska ima pare, pare su narodne, niko ne smije biti gladan, niti se ko smije igrati sudbinom naroda, a u ime njih odlučuje, navodi se u saopštenju Ekološke partije Republike Srpske. Savez za demokratsku Srpsku je stranka poštenih ljudi i realnih programa koji svakog dana podržava sve veći broj građana Srpske. Kandidati Saveza za demokratsku Srpsku ne smiješe se sa velikih bilborda i ne daju velika obećanja,
ali su ozbiljni i odlučni da ispune ono što kažu i obećaju, naglašava se u saopštenju Saveza za demokratsku Srpsku. Ovo je stranka poštenih ljudi i realnih programa koju svakog dana podržava sve veći broj građana Srpske, ocjena je predsjednika stranke Dragana Kalinića. Uprkos činjenici da je riječ o lokalnim izborima, dr. Kalinić smatra da se nikako ne smije ignorisati otrovne strijele koje političari i vjerski službenici iz Sarajeva upućuju prema Republici Srpskoj. Opštinski odbor Narodne demokratske stranke Sokolac predstavio je danas program za predstojeće lokalne izbore u kome se navodi da troškovi opštinske administracije treba da budu smanjeni sa 2,5 miliona na 1,5 miliona konvertibilnih maraka. Kandidat NDS-a za načelnika ove opštine Velimir Ristović istakao je da u razvoj sela treba uložiti 1 milion konvertibilnih maraka godišnje za individualnu proizvodnju te obezbijediti otkup poljoprivrednih proizvoda i garancija plaćanja. Prema njegovim riječima potrebno je formirati kancelariju za zaštitu majke i djeteta, a za svako novorođenče obezbijediti subvenciju od 600 konvertibilnih maraka. Ristović je rekao da će se NDS zalagati da na Sokocu budu izgrađene 2 pasarele, obnovljena osnovna škola u sokolačkom mjestu Čavarine i osnovna crkvena gimnazija. Programom ove stranke predviđena je i izgradnja fabrike za preradu krompira i proizvodnju zdrave hrane, kao i mljekara, kako bi sirovine bile prerađivane na području opštine. Stranka je predstavila odborničku listu za Skupštinu opštine Sokolac, na kojoj je 9 kandidata, a nosilac liste je Milenko Borovčanin. Na današnjoj predizbornoj tribini SNSD-a u Rogatici predsjednik ove stranke Milorad Dodik rekao je da u ovu opštinu dolazi sa obrazom, jer je aktualna SNSD-ova vlast u protekle 4 godine stabilizovala budžet, dala maksimum da sačuva radna mjesta i unaprijedi život građana. Dodik je na predizbornom skupu u Rogatici istakao da su u ovoj opštini očuvana radna mjesta u nekoliko preduzeća. Kandidat SNSD-a za načelnika opštine Rogatica Milorad Jagodić rekao je da će u naredne 4 godine biti nastavljena politika razvoja i završeni projekti koje je započela prethodna vlast. On je napomenuo da ova opština ima prirodne, istorijske i kulturne predispozicije da u naredne 4 godine postane turistički centar. Jagodić je najavio da će, ako mu birači ukažu povjerenje, biti sagrađeno etno selo, a radit će se i na brendiranju autohtonih proizvoda kao što je borički krompir. Predsjednik gradskog odbora SNS-a u Banja Luci Branko Blanuša poručio je danas da će se ova stranka zalagati za bolji status boraca i porodica poginulih boraca koji su odbranili Republiku Srpsku. SNS neće zaboraviti ovu populaciju, a na našoj odborničkoj listi za Skupštinu grada Banja Luka nalazi se 12 učesnika otadžbinskog rata, 4 ratnih invalida i 1 nosilac ordena Milana Tepića, rekao je Blanuša novinarima na Trgu Krajine u Banja Luci, gdje su predstavljeni i ostali kandidati SNS-a na predstojećim lokalnim izborima. Demokratski narodni savez podržat će kandidata SNSD-a za načelnike opština Šamac Savu Minića, dok će imati svoju listu odbornika na lokalnim izborima 7. oktobra, izjavio je potpredsjednik DNS-a Nedeljko Čubrilović. DNS želi da stvori uslove za ostanak mladih u lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj, pa tako i u opštini Šamac. To je jedino moguće stvaranjem ambijenta za nova radna mjesta, rekao je Čubrilović prilikom posjete šamačkom DNS-u. Nosilac odborničke liste DNS-a za Skupštinu opštine Šamac Krsta Bajkanović istakao je da je upravo Šamac sredina sa dobrim geografskim položajem i razvijenom infrastrukturom, koja ima šta da ponudi investitorima. Bajkanović je poručio da će DNS ulaskom u vlast u opštini Šamac poboljšati ambijent ulaganja te naći način da privuče strani i domaći kapital. Opštinski odbor Socijalističke partije u Bijeljini zalagat će se da se iz gradskog budžeta budu obezbeđena finansijska sredstva za vještačku oplodnju porodica koje nemaju djecu, za rješavanje problema nezaposlenosti žena kao i problema mladih. Na predstavljanju kandidata ove stranke za odbornike Skupštine grada Bijeljina, kandidat Biljana Cvjetković pozvala je žene da izađu na izbore i glasaju za mladog čovjeka i ženu, jer niko ne može razumjeti probleme do njih samih. Kandidat za odbornika Đorđe Mitrović rekao je da će Socijalistička partija sa svojim kadrovima i potencijalom nastojati da bude vraćeno dostojanstvo čovjeku koji je, kako je naveo, uklješten uskostranačkim interesima. Socijalistička partija će na predstojećim izborima za gradonačelnika Bijeljine podržati kandidata SNSD-a Miroslava Milovanovića.
Privredna situacija u opštini Bileće izuzetno je loša, o čemu svjedoče 2000 nezaposlenih, pa je potrebno dovesti strane investitore i omogućiti svima zaposlenje, izjavila je kandidatkinja Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj za načelnicu opštine Bileća Radana Bodiroga i dodala da će to, ukoliko dobije povjerenje birača, biti njen prioritet. Prvo ću pažnju da posvetim obnavljanju proizvodnje u pogonu za proizvodnju zavjesa tekstilnog kombinata Bilećanka, tako što bismo iz opštinskog budžeta izdvojili novac za tu namjenu. Ovaj pogon može da zaposli 30 do 40 radnika i zato se ne smije dozvoliti da mašine i oprema završi kao staro gvožđe, poručila je Bodiroga. Ona je istakla da bi prioritet pri zapošljavanju trebalo da imaju isključivo građani Bileće iz porodica u kojima niko nije zaposlen, članovi porodica poginulih boraca, žene i samohrane majke. Sinoć je u multimedijalnoj sali opštine Novi Grad Sarajevo održan promotivni skup na kojem se prvi put predstavljeni kandidati za opštinsko vijeće i načelnika opštine Novi Grad Sarajevo. Kandidat za načelnika opštine Novi Grad Sarajevo, Aner Šuman, koji u svom govoru istakao da je SDP vršeći izvršnu i zakonodavnu vlast u ovoj opštini prethodnih godina razvijao i unapređivao opštinu kroz mnogobrojne projekte i sredstva koja su uložena u infrastrukturu i da će građani 7. oktobra to prepoznati i dati povjerenje listi Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Kandidatima u opštini Novi Grad Sarajevo podršku su pružili i potpredsjednik SDP-a Damir Hadžić i predsjednik SDP-a dr. Zlatko Lagumdžija. Predsjednik bosanske stranke Mirne Sajanović poručio je danas građanima da se suprotstave nemoralnoj kampanji vladajućih stranaka, naglašavajući da se tako stvara atmosfera odbojnosti prema izborima. U saopštenju Ajanović upozorava da se već duže vrijeme provodi projekat vladajućih stranaka, čiji je rezultat da preko 60% birača ne izlazi na izbore i da o sudbini svih građana odlučuje tek 40% birača. Ajanović navodi da je cilj vladajućih stranaka da na izbore izađu razočarani građani, penzioneri, radnici, nezaposleni, kako bi glasačka mašina, koja je interesno vezana za vlast, izlaskom na izbore ponovo zavladala sudbinama građana. U obilasku opština Zaničko-Dobojskog kantona u Federaciji Bosne i Hercegovini plavi autobus Narodne stranke Radom za boljitak danas je sa kandidatima za opštinsko vijeće boravio u opštini Doboj Jug. Kandidatkinja ove stranke za opštinsko vijeće Irmela Ahmić istakla je da opština Doboj Jug ima dovoljno potencijala da sa plavom revolucijom mogu da učine promjene. Transparency International Bosne i Hercegovine podnio je prijavu Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine protiv Narodne stranke Radom za boljitak zbog kršenja zakona o finansiranju političkih partija i sumnje da su sredstva iz kampanje Kupujmo domaće, koju je pokrenulo Ministarstvo poljoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine, iskorištena za promociju ove stranke. Transparency International Bosne i Hercegovine poziva CIK da oštro sankcioniše ovakve zloupotrebe i pozove na odgovornost čelnike Narodne stranke Radom za boljitak, posebno imajući u vidu da je u svrhu ove kampanje prema medijskim napisima utrošeno oko 330.000 evra.